protekloj godini urađeno je dosta toga. Ono što je najbitnije, najznačajnije jeste da prvi put u istoriji postojanja helikopterske jedinice piloti su imali priliku da završe recurrent trening na full flight simulatoru u Stockholmu. Tako da tu je napravljen veliki iskorak. Prošle godine četvorica pilota su bila na obuci za da kažem, uvežbavanje redovnih vanrednih, u suštini vanrednih postupaka, ali za helikopter tipa Augusta Bell 212. S druge strane, opet značajan iskorak jeste ovlašćenje za letenje instrumentalnim uslovima, gde 2016. tri pilota su završila obuku, a u protekloj godini takođe još tri pilota u Norveškoj. Tako da ove godine bi trebali, u planu je da još trojicu pilota pošaljemo da završi istu obuku, pa bi zaokružili taj jedan proces od devet pilota koji bi imali sva ovlašćenja za letenje u svim meteo uslovima, u stvari najznačajnije u tim instrumentalnim meteorološkim uslovima. Naravno, što se tiče ove godine, planirana je ta obuka za H-145, gde u prvi mah odlaze vazduhoplovni mehaničari već početkom septembra. Obuka je koncipirana tako da traje otprilike do 140-150 dana, ali ima prekida u zavisnosti posle određenih sekvencija, odnosno programa obuke. Što se tiče pilotskog sastava, prva grupa pilota odlazi prva polovina decembra, vraća se tokom decembra i nastavak obuke je planiran za 2019. A što se tiče fabričkog prijema, pošto su tu bila razna spekulacija. Znači, fabrički prijem prvih helikoptera je krajem 2018. a oni bi znači bili u našem hangaru mart-april 2019. Potpisivanje donorske kartice je poteklo od ideje komandanta Kosića. On je došao na ideju, verovatno vođen našim obavezama vezano za samo sprovođenje operacije donorstva, gde podrazumem prevoz organa, lekarskih timova koji su ovlašćeni da se bave tom vrstom medicine, tako da je on došao na ideju da i mi sami budemo pokretači potpisivanja te peticije, ali krajnji cilj naše peticije potpisivanja donorskih kartica je da iniciramo i druge vazduhoplovne organizacije koji bi potencijalno mogli biti donori i vlasnici donorskih kartica. Ako uzmete trenutno stanje što se tiče helikopterske avijacije, vidite da već je bio poprilični dug vremenski period kada se ništa nije nabavljalo, nego sa postojećim sredstvima vi ste pokušavali da održite neki određeni nivo operativnosti koji opet nije samo zavisi od vas, nego je trenutne finansijske situacije u kojoj se država nalazi. Naravno da je sad postalo sve to aktualno vezano za helikoptere, zato što su i zemlje iz okruženja krenule upravo u modernizaciju helikopterskih snaga, na primer Crna Gora, zatim Republika Srpska, odnosno Vladin Avio Servis. Tako da ima budućnosti, ali treba napomenuti da opet pilot helikoptera mora da posjeduje neko određeno iskustvo koje nije malo, koje treba da se gradi, zasnovano na dobroj obuci, kontinuitetu. Ima perspektive, ali ima dosta i rada.